Mišel Buzdanović je sinoć sa svoje potrčke odabrao Miljanu Kulić i Filipa Cana, što je izazvalo mnoštvo komentara kako sinoć, tako i jutros. Mišel je legenda, kako je šutnuo onome caru, komentarisala je jutros kraj bazena Nadica sa Sandrom Sanjom i Ša. Juče potez bio super, saglasan je bio Ša. Kako ga je pogodio srž, nastavila je Nadica, dok je Sandra komentarisala dešavanja sa pretresa nedelje. Sinoć mi je teška bila tema, mina i car.